Kolega Beljak, izvolite. Hvala lijepa. Tražim stanku u trajanju od 10 minuta u ime Kluba saborskih zastupnika HSS-a i Radničke fronte. Uvažavajući sve argumente koje je iznijela kolegica Benčić, kao i ostale kolege koji su tražili stanku, isto tako unaprijed kažemo da ćemo glasati za opoziv, uostalom mi smo jedni od inicijatora toga. Svi argumenti koji su navedeni stoje apsolutno i ima ih još. Ono što nas najviše brine je jedna stvar koja je na neki način kroz medije stavljena pod tepih, a to je ono za što ja osobno sam mislio da se u jednoj Hrvatskoj, u mojoj domovini, nikad neće dogoditi. To je trgovina organima. Dakle, u Hrvatskoj, u Zagrebu, u glavnom gradu naše domovine, članice Europske unije, se trguje organima. I to rade isti oni liječnici ili kolege liječnici koji se sve više i više prizivaju, odnosno pozivaju na priziv savjesti, da bi ovakve stvari za koje sam ja mislio da se događaju u nekim trećim ili četvrtim zemljama, Indiji, Pakistanu, da nikoga ne uvrijedim, u afričkim zemljama, događaju usred Zagreba. Dakle, usred Zagreba su transplantirani živim osobama koji nisu rodbinski povezani sa onome kome se transplantira, bubrezi. Dakle, iz Srbije i sa Kosova. Dakle, ti bubrezi su kupljeni, što god neko rekao, a jedan od donora je bila osoba koja ima nekoliko djece s Kosova i koji je po svim relevantnim papirima koji su dostupni bio graničnih intelektualnih sposobnosti. Dakle, ministar Beroš je moralno odgovoran za tu svinjariju, nije poduzeo ništa, dalje ne znamo imena liječnika koji su to radili, ne znamo imena korisnika i to je nešto što se ne događa i ne smije događati u Hrvatskoj i zbog toga ministar Beroš i zbog svega ostalog navedenog mora otići. Hvala lijepo.